Obe grupe su pred komisijom predstavile po jedan projekat iz oblasti sporta. Različiti, ali ipak jednaki, naziv je projekta kojeg je osmislilo osmoro mladih, a akcent je stavljen na stoni tenis i rad s licima ometenim u razvoju, objasnila je Milica Bursać. Napravit ćemo jedan sportski događaj za njih, napravit ćemo treninge i na kraju turnir na kojem ćemo na kraju da im podijelimo diplome, majice i zahvalnice, također i reketove koje će oni moći poslije da koriste ako budu imali šansu, ako se budu susreli ponovo sa tim sportom. Druga grupa predstavila je projektnu ideju o školi malog fudbala, a detalje je pojasnio Igor Došenović. Dogovorili smo sve uslove, prikupili smo sve rekvizite koji su nam potrebni, dogovorili smo gdje ćemo održavati treninge, trenera smo angažovali, trening će se održavati u Celpaku, tu u jednom balonu na umjetnoj travi. Srđan Šobot, jedan od lokalnih koordinatora Međunarodne organizacije za migracije za grad Prijedor, rekao je da je vrijednost oba projekta koje finansira IOM po 3.500 maraka, s tim da je doprinosom zajednice obezbjeđeno preko 30% traženog iznosa. Mi smo već prethodnih par ciklusa finansirali ideje mladih, neformalne grupe, i ovaj put smo se okupili jer smo okupili mlade ljude i oni su iznijeli neke svoje probleme koje bi željeli riješiti. Večeras sa nama su mladi sa dvije projektne ideje. Jedna je, obe su vezane za sport, jedna je za stoni tenis, druga je za fudbal. Prezentaciji projektnih ideja mladih prisustvovao je zamjenik gradonačelnika Aleksandar Miljuš. Grad Prijedor uvijek podržava ovakve i slične akcije, pogotovo kad je oslonac na mladim. Naravno i večeras smo ovdje u tom svojstvu da ispratimo njihov rad, da vidimo njihov projekat u sklopu saradnje sa mladima uopšte u lokalnim zajednicama i u Bosni i Hercegovini. S te strane nam je drago i bit ćemo uvijek na usluzi u ovom smislu. Mladi su proteklih 20 dana radili na pripremi projekata, prikupljanju doprinosa zajednice te predračuna za potrebnu robu. Oni su pred komisijom izložili projektne prijedloge, ali sama prezentacija nije bila eliminatornog karaktera. Uloga komisije bila je da mladima pomogne savjetom u slučaju da je potrebno ispraviti aplikacione forme i potražiti dodatni doprinos zajednice. Oba projekta trebalo bi da budu realizovana u naredna 4 mjeseca.